Pozdrav iz Beogradskog studija Al Jazeera, ovo su Kontrasti Srbije i ja sam Marko Subotić. Institut za javno zdravlje Srbije potvrdio je još dva smrtna slučaja od malih boginja, čime se broj žrtava od morbila popeo na 9. Taj institut je zaključno sa sredom registrovao 3162 slučaja malih boginja. Najmlađa obolela osoba ima 15 dana, najstarija 70 godina. Većina je nevakcinisana, nepotpuno vakcinisana ili nepoznatog vakcinalnog statusa. Ovakva situacija sa morbilama posledica je kampanje protiv vakcinisanja koja je u prethodne dve godine sprovođena u Srbiji i malog odziva na vakcinaciju. Ozbiljnosti situacije, važnosti vakcinisanja ili tome zašto, kako smo zaštićeni, zašto u 21. veku u Srbiji ljudi umiru od boginja, razgovaramo u kontrastima. S obzirom na naziv emisije, logično bi bilo da je ovde neko od onih koji se protive vakcinisanje, ali mi u Al Jazeera smatramo da ljudima koji nisu stručni, a svoje ubeđenje temelje na tekstovima sa interneta, ne treba dati prostora u našem programu, ali zato smo pozvali stručnjake. Tu su profesor dr. Radovan Bogdanović, pedijatar, predsednik Udruženja pedijatara Srbije i potpukovnik dr. Željko Jadranin, epidemiolog sa Vojno-medicinske akademije. Naime, od vas, gospodine Jadranin, dakle, čuli smo oko 3200 slučajeva, 9 mrtvih od boginja. Koliko svi treba da se zabrinemo zbog takve situacije? Pa svakako treba da se zabrinemo. Poenta cijele priče jeste ono što ste rekli na početku, da je apsolutno sramota da u 21. veku u zemlji Srbiji se i dalje umire od morbila, od bolesti koja je do sada trebalo da bude iskorenjena zapravo na teritoriji cijele Evrope. No, ovo je nešto što nije samo naš problem, nije Srbija izmislila antivakcinarni pokret, to je nešto što postoji u cijeloj Evropi. Ne radi se protiv vakcina poslednje dve godine, ne radi se kod nas u zemlji bar na 10 godina od praktično od one epidemije novog gripa je krenuo malo intenzivniji taj antivakcinarni pokret, u Evropi još i duže, tako da taj imunitet na morbile kod velikog broja dece ne postoji, mogućnost od oboljevanja postoji, morbile su zarazna bolest koja može da ide sa komplikacijama, koja može da da smrtne ishode i kao što znamo, nažalost, u poslednjih par meseci u Srbiji je 9 ljudi umrlo od komplikacija ove zarazne bolesti, što svakako jeste razlog za brigu. Prošle godine smo imali mali procenat vakcinisanih, posebno ljudi bi se iznenadili u centralnim beogradskim opštinama. Evo, profesore, ministar zdravlja kaže da je od početka godine duplo veći broj dece vakcinisan nego u istom periodu prošle godine. Je li to rezultat ove epidemije? Pa, verovatno da jeste. Jer ovo je očigledni dokaz o tome koliko je vakcinacija potrebna i koliko može da zaštiti od obolevanja. Kao što kolega reče, upravo je donekle sramota. Kažem donekle jer se to dešava i u Evropi i u drugim ovim razvijenim državama. A dešavalo se i u državama u okruženju od 2007. godine pa nadalje sa mnogo većim brojem obolelih. Dakle, ne bi trebalo da smo posle 2010. godine u Evropi imali morbile i rubeolu, odnosno crvenku i zauške. Ali zbog toga što obuhvat vakcinacijom nije bio dobar i odgovarajući, dakle nije bilo vakcinisano 95% populacije, imali smo epidemije i taj program eliminacije se pomera iz godine svaki put na 2015. pa sad na 2020. godinu. Kažu da procene su da oko 30.000 dece još treba da se vakcinisane. Da li bi, ukoliko bi svi u nekom slučaju bili vakcinisani sutra ili narednih dana, epidemija nestala? Pa to bi svakako doprinelo bržem kraju epidemije. I svakako bi bilo značajno da se smanji broj, dakle, podjedno obolelih, broj komplikacija i potencijalno umrlih osoba. Prema tome, nema nikakve dileme za struku da je vakcina i vakcinacija jedno izuzetno dobro sredstvo i kaže se da je to jedno od najvećih dostignuća savremene medicine i stavlja se, Svetska zdravstvena organizacija stavlja vakcine na drugom mestu po učinku za dobrobit čovečanstva. Prvo je higijenski ispravna voda za piće, a drugo je vakcinacija. Jer iskorenjene su ili nestale ili eliminisane mnoge bolesti zahvaljujući upravo vakcinama.
Ali, gospodine Jadranin, mi imamo ovde smrtne slučajeve. Ljudi su zabrinuti pošto umiru. Imali smo primjer i zdravstvenih radnika i osoba koji imaju 30-40 godina. Možda neko od njih vakcinisan. Batut kaže ili su nevakcinisani ili nepoznatog vakcinalne istorije. Kako je to moguće? Zašto ljudi sa 30-40 godina umiru? Vakcina protiv morbira je u Srbiji uvedena 1971. godine. Znači, one godišta koje su rođene 71. godine i kasnije su vakcinisani protiv morbira i praktično sve do 1993. godine je primana jedna doza vakcine protiv ove bolesti. I koliko ta vakcina pravi imunitet? Ispostavilo se da iako se krenulo s tom vakcinacijom, da su se epidemije morbira javljale u školskom uzrastu i to je bio razlog zbog koga je 1993. godine uvedena i druga doza vakcine, odnosno revakcina, jer se smatra da dve doze vakcine protiv morbira štite u potpunosti od ove zarazne bolesti. Neki podaci kažu da oko 75% onih koji su primili samo jednu dozu vakcine su i razvili imunitet, ali taj imunitet prosto ne mora da bude dovoljno, odnosno opada tokom života i može da se desi da se osoba, iako je u početnom momentu imala imunitet, ga kasnije izgubi. Odnosno da on ne bude zaštitni za bolest. Najveći broj onih koji su tih 30-40 godina imaju, a oboljeli su te generacije koje su primjerili jednu dozu vakcine, tako da, znači, iako su redovno vakcinisani po kalendaru vakcinacije koji je važio u doba kad su oni bili deca, to prosto danas nije dovoljno, tako da je to je razlog zbog kog su se i razboljeli. Jel bi oni mogli, na primjer, da koliko traže sad da se vakcinišu, da prime tu dozu vakcine, da li bi to išta značilo? Apsolutno, naravno da bi značilo. Znači, dve doze vakcine tokom života su dovoljne i ljudi koji su primili jednu dozu vakcine pre 30 godina mogu sad da prime drugu i da to bude ta revakcina i da se onda oni smatraju zaštićenim do kraja života. Tako da, ono što jeste preporuka epidemiologa za sve one koji nisu primili tu drugu dozu vakcine, da je prime, bez obzira na vremenski interval koji je prošao od prve doze vakcine. Tu smo čuli sad i da će zdravstveni radnici da se vakcinišu. Je li počelo na Vojno-medicinskoj akademiji? Cijelo naš sistem je malo drugačija propisa i pravila nego što su važu civilstvo. Mi smo sa vakcinacijom zdravstvenih radnika krenuli praktično pre 2 meseca. Odmah ono moment kad se krenulo širenje epidemije u Srbiji kad su se pojavili prvi slučajevi ove bolesti i među zdravstvenim radnicima. U Srbiji smo mi krenuli da radimo vakcinaciju naših zdravstvenih radnika. Radili smo tu serologiju, proveravali titrove antitera, videli da dobar deo njih, upravo tih 30, koji imaju 30 godina, nemaju te zaštitni titar antitera i krenuli smo sa vakcinacijom. Tako da. Profesore, da li je ova situacija? Isto je učinjeno u Institutu zdravstvenu zaštitu majke i deteta pre nego što je, mislim, uopšte ova vakcinacija zdravstvenih radnika počela po preporuci epidemiologa doktora Kona. Uzeti su antitela i oni koji nisu bili zaštićeni dobili su vakcinu, pa možda i mesec dana pre nego ostali zdravstveni radnici. Ali, nažalost, veliki broj zdravstvenih radnika je oboleo skoro u svakoj zdravstvenoj ustanovi. Da, zato što se prvi suočavaju sa pacijentima. Da li je ovo moglo da se izbegne, ova cela situacija? I da li je država dobro odgovorila na tu kampanju protiv vakcinisanja koja je sprovođena? Ta borba za i protiv traje, evo, kao što je kolega Jadranin spomenuo, od onog epidemije svinjskog gripa. Tad je taj naš antivakcinalni pokret nešto ojačao. A inače, antivakcinalni pokret je nastao i u vreme kad se pojavile vakcine, kad je Jenner počeo vakcinaciju, već se pojavili protivnici i već prestoji više godina su osnovana neka međunarodna antivakcinalna udruženja ovde kod nas i u Srbiji, u regionu. Deluje više njih koji se dobro povezuju. Dakle, borba protiv suprotnih mišljenja onih koji negiraju vakcinaciju, a zasnovano na potpuno neutemeljenim naučnim i stručnim argumentima, pod navodnicama argumentima, traje i ona će svakako trajati još neko vreme. Nažalost, čini se da država nikada je bio onaj svinjski grip i kada su bile one vakcinacije, nije odgovorila na taj način da ubeđuje ljude i da stručno objasni da postoji neka državna kampanja za vakcinisanje.
Pa evo ja mogu sa aspekta udruženja pedijatara da vam kažem naše aktivnosti. Mi smo još od samog početka naše aktivnosti između ostalo se zalagali za vakcinaciju, a to smo više počeli da ističemo od kada je počela ova kampanja, tako da smo neke zaključke te vrste usvojili na kongresu 2014. Potom naredne godine smo na pedijatrijskoj školi na Zlatiboru uz učešće predstavnika i države i struke doneli neke zaključke i poziv na akciju za bolji obuhvat vakcinacijom, za borbu protiv antivakcinalnog pokreta i delovanja. I kako ste odgovorili na one strahove koje su se javili kod pojedinih pacijenata, gde su govorili o postojanju žive u vakcinama, o izazivanju autizma, navodili su određeno uputstvo za vakcine gde se pojavljuju neželjena dejstva, pa piše paraliza, encefalitis. Jel vi kao pedijatar, jel vi upozoravate roditelje na vakcinu i šta odgovarate kad neko dođe sa takvim spiskom neželjenih dejstava? Da se samo vratim malo unazad. Nažalost, jednu godinu dana ili nešto duže je bilo pozivanje na navodnoj koliziji dva propisa, odnosno dva zakona. Kada je donet zakon o pravima pacijenata, onda su neka prava koja su tamo navedena u tom zakonu tumačili kao da se mora, da je obavezan i pristanak na vakcinaciju, što u svakom slučaju nije tačno bilo tumačenje. I ono je bilo prilično nefleksibilno, tako da su mnoge zdravstvene ustanove počele da uvode neke formulare saglasnosti za vakcinaciju. To je bilo dosta štetno. Onda su pedijatri... Toga sada nema? Ne, toga nema. Dosnije su bile izmene ovog zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti i konačno 2016. jedan novi zakon gde jasno kaže da tamo gde je propisana obavezna vakcina, a ima pet kategorija stanovništva koji tu potpadaju, među njima su lica određenog uzrasta, dakle deca i omladina. Dakle, obavezna vakcina je ona koju lice koje treba da se vakciniše ili njegov zakonski zastupnik ne može ni pod kojim slučajima odbiti, izuzev ako ima neke medicinske kontraindikacije. A jel ste se vi suočili sa tim indikacijama? Pa ja lično nisam radio u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, ali znam iz iskustva kolega koji su se žalili, pokazivali nam te liste sa recimo dođe roditelj očigledno antivakcinalno raspoložen sa 35 pitanja na koje traži odgovore. Kakav je sastav vakcine, da li se može garantovati bezbednost i ostalo. Vakcina je kao i svaki drugi lek ili lekovito sredstvo. Ona ima izuzetne sposobnosti da zaštiti, ali postoje i neka neželjena delovanja od čega nijedan nema leka bez neželjenog delovanja. Sad se to preuveličava. I u prvi mah su sada izašla ta neželjena delovanja, jer zahvaljujući dugotrajnoj vakcinaciji u kojoj smo, da kažemo, u drugoj polovini prošlog veka bili lideri u Evropi. Nestale su bolesti i ne vide se bolesti koje se sprečavaju vakcinama, nego su u prvi mah sad isturaju komplikacije vakcinacije. Ili kako se popularno kaže, vakcine su postale žrtva svog uspeha. Gospodine Jadranin, vas pitaju kao epidemiologa da li treba, da li ta vakcina ima živu, da li ću ja ostati paralizovan ili moje dete ukoliko primim? Pa, ja lično se bavim vakcinacijom odraslih, odnosno vakcinacijom ovih naših pripadnika koji se upućuju u strane države zarad aktivnosti. Ne radimo toliko sa roditeljima dece. Ja donekle u celoj ovoj priči razumem jedino strah roditelja, znate. Na internetu piše svašta, informacije potpuno neproverene su dostupne na jedan klik, ljudi ne znaju gde treba da čitaju, odakle su pouzdane informacije. Ono što ste rekli na početku je isto dosta tačno, mediji daju dosta prostora onima koji pričaju sve i svašta. Ja sam skoro gledao emisiju gde gospodin mrtav hladan iznosi priče kako su vakcinama nalazi ljudski genom koji se onda, mislim, znači to su sve takvi nonsensi da prosto to neko ko se bavi strukom i naukom ne može ni da poveruje da to uopšte čuje. I sada je zbog toga, kažete vi stručnjaci, da može da bude narušen kolektivni imunitet. Je li narušen?
kolektivni imunitet je narušen uvek kada je manje od 95% populacije vakcinisano protiv neke zarazne bolesti. Ja mislim da je nama obuhvat imunizacijom protiv morbira spao ispod 80, nešto oko 80 ili nešto posto. Da. Što znači da oko 15 do 20% populacije je osjetljivo na ovu bolest. U slučaju pojave slučajeva bolesti, virus može lako da se širi na te ljude koji su podložni oboljevanju i vi imate uslove za epidemiju. Kad je procenat vakcinisanih 95% i više, onda ako jedna osoba i obori, svi u njenom okruženju su, već, odnosno ogromna većina ljudi u njenom okruženju su zaštićeni te bolesti, te virus nema na koga da pređe i to se zadržava na nivou pojedinačnih slučajeva. Odnosno, imate par slučajeva godišnje, nemate kao sada hiljade. To i postoje pitanje. I to jeste, ono što ste pominjali malo pre, recimo u Rumuniji je krenula epidemija, morbira pre nekoliko godina. I oni još uvek nisu tu epidemiju okončali. Imaju mnogo manje oboljelih nego što su imali na početku, ali nisu ni oni podigli dovoljno taj nivo imunizovanih i dalje, tako da epidemija i dalje postoji. Znate. I ovo nije nešto što će se kod nas završiti u narednih par nedelja ili par meseci, ukoliko ne dignemo nivo vakcinisane dece na potreban nivo. Neki kažu da bi proleće moglo da pomogne da se malo uspori ta epidemija ili ne? Pa u principu zaočekivati je da će broj slučajeva biti manji, znate, ali će nam u idućoj sezoni ponovo se javiti. Ukoliko ne podignemo broj vakcinisane dece na potreban nivo, ova epidemija će trajati mesecima još ovdje. Jel očekujete da će se podići ta svest, da će neće više biti 60% vakcinisanih u Beogradu nego barem 80%? Pa evo, mislim da ceo zdravstveni sistem radi na tome, na podizanju svesti stanovništva o značaju imunizacije, odnosno vakcinacije, i da je vakcinacija jedino ono što spasava od epidemija. Dakle, uzdati se u neka godišnja doba, u fluktuacije izazvane ovim ili onim, to nema naučnog nikakvog opravdanja. Jedino potpuni obuhvat vakcinacijom u ovom procentu koji je spomenut dovešće do željenog cilja, a to je da više nemamo morbila, zaušaka, rubeole, dakle da se te bolesti eliminišu onako kako je i predviđeno. Kao što nemamo recimo dečje paralize od ranih 90-ih godina i predviđa se da ta bolest bude iskorenjena na zemaljskoj kugli za narednih nekoliko godina kao što je iskorenjena variola, odnosno velike boginje. Da, malo pre smo pričali o tome da su trenutno najzaštićeni ti koji su primili dve vakcine, ali ti koji nisu za vakcinisanje kažu kako je moguće da, na primjer, pre 40 godina su decu samo stavljali pored dece koja su imala boginje i dovoljno je bilo da preleže boginje i nije im bila potrebna nikakva vakcina. Sada, eto, mora vakcina i nikako da ideš kod nekog koji ima boginje. Pa to je sad ta razlika između bolesti, odnosno otpornosti stečene prirodnim putem, da kažemo, preležanom bolešću u odnosu na vakcinu. Dakle, vakcinom se ne daje taj takozvani divlji virus koji izaziva bolest koja može dovesti do raznih komplikacija, kao što vidimo sada zapaljenje pluća najčešće ili zapaljenje srednjeg uha ili proliv ili encefalitis ili u nekom udaljenom periodu za desetak ili više godina, istina kod veoma malog broja osoba, takozvani subakutni sklerozantni panencefalitis, jedna bolest koja uništava praktično ljudsko biće. Dakle, ako imamo imunitet stečen prirodno preleženom bolesti, sama bolest izazvana tim divljim virusom je mnogo opasnija i ona može da dovede do ovako teškog kliničkog toka. Ako imamo imunitet stečen vakcinacijom, to je oslabljeni virus bolesti koji može da da neke komplikacije, ali one su, prvo, nisu česte. Drugo, u najvećem broju slučajeva su benigne, banalne i ne ostavljaju neke trajne posljedice. Apropo ovoga što ste malo prepitali, opet se radi o tome da ljudi ne raspolažu pravim informacijama i pričaju sve i svašta. Već sam rekao da mi radimo pripremu učesnih naših ljudi koji idu u mirovne misije, prvenstveno u subsaharsku Afriku. Ja sam tamo, u skopu tih priprema za njihov odlazak,
gledao te profile tih zemalja i recimo za većinu tih zemalja je karakteristika da im 150 do 200 živorođene dece umire pre pete godine, na hiljadu. Znači na svakih hiljadu dece koje se rodi, njih 150 do 200 umre pre nego što napuni pet godina života, a glavni razlog smrtnosti su upravo zarazne bolesti koje su mogle biti sprečene. Skoro sam gledao neke podatke za Srbiju, 60. godina je u Srbiji na hiljadu živorođene dece umiralo 80 i nešto dece. A danas ih umire manje od 600. Na hiljadu živorođene. Razlog je upravo taj. Znate, nas su majke vodile, pa jeste, ali mi zaboravljamo da su naše bake imale po petoro, šestoro, sedmoro dece, a da je troje ostalo živo, a četvoro nije. Znate, upravo je to ono što je prednost vakcinacije. Nama danas deca ne umiru od tih zaraznih bolesti, tada jesu. Znate, i upravo je to ono što jeste smisao svega ovoga. Pa evo i na globalnom nivou, kad je reč konkretno o malim boginjama, mislim, prošle ili pretprošle godine, po prvi put je u svetu umrlo manje od 50.000 dece od malih boginja. A godinama ranije to su bile stotine hiljada umrle dece. I 2,6 miliona, recimo, 80. godine. Ima jedna lepa statistika koja prikazuje... Ima statistika koja kaže da se broj zaraze povećao za 300% u 17. i odnosno na 16. godinu. To je sve posledica nevakcinisanja, jel da? Pa između ostalo. Ne postoje vakcine za sve zarazne bolesti, tako da ne možemo reći da se radi samo o tome, ali je i to značajan faktor. Šta je savjet na kraju? Roditelji da vakcinišu decu, ovi koji su stari, imaju jednu samo dozu vakcine, šta oni da rade? Koje savjete vi kao stručnjaci govorite ljudima? Da li da izbjegavaju sa domove zdravlja kada ima morbile ili ne? Morbile spadaju u respiratorne zarazne bolesti, znači prenose se respiratornim putem, disanim putem i suštinski najugroženiji jesu oni koji se nalaze u zatvorenom prostoru, tamo gde se nalazi veliki broj ljudi, ukoliko je neka od njih inficirana ovim virusom, onda ona može. Tako da domovi zdravlja, čekaonice, jesu čest izvor zaražavanja za one koji... No, ako ste bolesni, nemate izbora, vi morate otići kod lekara. Tako da, ponovo se vraćamo, osnovni savjet, vakcinišite se, i onda možete bezbedno ići i u čekovnice i dozvoliti da neko pored vas ima morbira. Ne možete se zaraziti. Vi kao pedijatr, samo izvinite, pošto je ostalo još malo vremena. Ako neko, sada kažu, deca do dve godine treba da se vakcinišu, ali neko ima strah zbog neželjenih dejstava, vi podržavate da neko to kaže, ajde, sa tri godine će dete vakcinisati ili... Pa to je to odgađanje koje nikako ne preporučujemo, jer za to vreme je u riziku. Ja bih svima roditeljima preporučio, ako su ikakve mogućnosti, evo, to je jedna lepa knjiga, namenjena je roditeljima. Upravo i stoji, priručnik za savjesne roditelje. Druga jedna lepa knjiga, čiji naslov govori, to je ovaj prevod, šta je najbolje za vaše dete, zbog čega su vakcine bezbedne i spasonosne. Ne morate čitati ove knjige, one su zasnovane na naučnim činjenicama, ovu istinu možete lakše naći i nabaviti vrlo jeftino, možete na internet portalu Udruženja pedijatara Srbije videti sve te preporuke i jednu izjavu pedijatara Srbije o vakcinaciji dece donetu početkom oktobra, gde pozivamo i roditelje i zdravstvene profesionalce da usmere svoja delovanja u pravcu povećanja obuhvata imunizacijom, odnosno vakcinacijom, jer to je jedino ono što će nas spasiti od novih epidemija. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Eto, čuli ste, epidemija u Srbiji neće prestati dok se ne poveća taj broj vakcinisanih. Bili su ovo kontrasti Srbije. Sve naše emisije možete da pogledate na portalu Al Jazeera Balkans kao i na našem YouTube kanalu. Prijatno.